Uči, Pavle, šta za Boga to radiš? Evo, mrtvački zvoni za Mila da ode na smetlište istorije krvomutnik. A srećan put. Ne povratio se, ne povratio se zločinac nikad više. Ali Bože, ali Bože. Bogoborac i zločinac. Ali Bože, da će Pavle. Hvala Bogu da nas je pogledao posle 34 godine agonije. Ode zločinac. Na smetlište istorije. Bog mu sudio najstrožom merom koliko je braće zavadio i udarao na svetinju Božiju. E, dobro si ga pozvonio baš mrtvačkim zvonom. Mrtvačkim nikakvom drugom ne priliči. Tako je, moj dobri oče Pavle.